Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da budemo od ummeta poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Njemu donosimo salavat i selam, mir i spas, moleći uzvišenog gospodara da nas počasti da budemo od istinskih sljedbenika voljenog poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer Allah je u Kur'anu kazao da oni koji iskreni budu bili, šeitan im ne može nauditi. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su bogobojazni, jer Allah je u Kur'anu kazao da oni koji bogobojazni budu bili, Allah će njihova dobra djela primiti. I gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je dato pravo znanje, jer je Allah u Kur'anu rekao da samo oni koji se Allaha istinski boje su oni koji znanje o Allahu imaju. Nalazimo se, draga braćo i poštovane sestre, u mjesecu Ševalu, mjesecu koji dolazi nakon Mubarek mjeseca Ramazana. Puno puta smo kazali da su ashabi 6 mjeseci pripremali za Ramazan, a onda nakon toga su 6 mjeseci molili Allaha da im primi ibadete iz Ramazana. Mi smo sada u jednoj prelaznoj fazi kada molimo gospodara da nam ukabuli naš post, naše ibadete, učenje Kur'ana, namaze koje smo možda uglavnom kod kuće klanjali zbog specifičnih okolnosti, ali molimo Allaha da nam ukabuli te ibadete. Jedan od znakova da je Allah ukabulio ibadet koji si radio u Ramazanu jeste da nastaviš sa tim ibadetom, sa tim dobrim djelom i nakon Ramazana. I zato smo mi, hvala Allahu, organizirali se i zapostili jedan od ovih 6 dana mjeseca Ševala, organizirali iftar večeras zajednički za ovu našu skupinu aktivista ovdje, jer znamo za hadis poslanika, sallallahu alaihi wasallam, u kojem kaže onaj ko isposti Ramazan, a nakon Ramazana još 6 dana mjeseca Ševala, kao da je postio sve vrijeme. Vi znate da kod Allaha je nagrada 10-orostruko puta veća. 30 dana Ramazane kao 300 dana posta. 6 dana Ševala je kao 60 dana posta i zato je to 360 u stvari dana simbolika godine jedne čitave. Pa ko bude čuvao post u Ramazanu i 6 dana u Ševalu, može odmah nakon Bajrama da zaposti, može da posti ponedjeljak, četvrtak, može da posti isparčan, u svakom slučaju 6 dana ne mora zaredom da budu, ali nastojimo da ih braćo i sestre ispostimo da bi ovaj sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem ispunili, a kod Allaha je nagrada velika. Zamisli, dođeš pred gospodara svih svjetova, a on te proživi i prozove kao nekoga koji je čitav svoj životni vijek postio. I onda upitaš kako ovo gospodaru, a gospodar ti kaže preko meleka svoji, ti si postio Ramazan i ti si postio 6 dana Ševala. A Resulullah je obećao nagradu onome ko to isposti kao da je sve vrijeme svoga života postio. Molim Allah da nas počasti da tu nagradu postignemo. Zašto je bitno se na ovo podsjećati? Gledajte Allahu milost subhanahu. Allah nas želi blizu sebi. Ali Allah zna prirodu našeg bića. On nas je stvorio. Gospodar svih svjetova zna da smo mi slabašna njegova stvorenja. Stvorio nas kao slabašna. Allah kaže u Kur'anu: "Wa khuliqal insanu da'ifa." Stvoren je čovjek kao slabašno biće. I onda Allah nas zove sebi. Ali gospodar svih svjetova zna i naše slabosti, da mi ne možemo konstantno i stalno biti u halu ibadeta, u stalnoj, permanentnoj svijesti sa Allahom. Pa radimo dobra djela, ali nekada nam svijest ta popusti, pa nekada uradi insan i grijeh, mali grijeh, ne daj Bože velikog grijeha što zahtjeva posebno pokajanje. Ali hoću da kažem da gospodar nas sa ovim dodatnim prilikama da ibade činimo, otvara nam vrata prema sebi. Pa postiš u Ramazanu, ali postiš i u Ševalu. Pa klanjaš farzove, ali klanjaš i sunnete, i sun sunnete, i na file. Pa daješ zekat što ti je farz, ali daješ i sadaku koja ti je na fila, koja je dobrovoljna. I Allah ti sa tim dobrovoljnim ibadetima otvara stalno vrata da se njemu vratiš. Klanjamo sabah ujutro, to je obaveza. Pa onda do sljedeće obaveze namaza ima 7-8 sati do podne namaza. Gospodar kao da je postavio stanice koje nas vode do njega. Ali nekada mi kao da imamo osjećaj da se putovanje produžilo, pa nam nedostaje neka nova stanca, neko novo mjesto za odmor, za duhovnu hranu. I onda nam zato Allah daje ibadete na file, dobrovoljne mogućnosti da se njemu približimo. I tako razumite ovaj post u mjesecu Ševalu. I zato Allah u Kur'anu kad kaže u namazu, Ibrahim a.s. uči dovu, kaže Rabbena li uqimu salate. Allahu da uspostavljaju namaz. Nije rekao li edu salate, da izvršavaju namaz. Nije pojenta ispostiti 6 dana Ševala onako radi broja. Nije pojenta klanjati namaz radi obaveze samo.
Iako je to tačno u ovom vanjskom smislu, poenta je da se kroz to približiš Allahu Dželšanu. Klanjaš namaz i da ga uspostavljaš. Postiš Ramazan i Ševal zato što ti izgrađuje svijest o gospodaru. A nije ti isti hal u danu kad postiš kad ne postiš. Nije ti isti hal u danu kada klanjaš i na file i kad ne klanjaš na filu. I nije ti isti dan, i nije ti isti hal u danu kada učiš Kur'an i kada ti prođe dan bez Kur'ana. E to su te prilike koje nam Allah otvara kroz dodatne ibadete da se njemu približimo. Isto kao što oni koji roditelji, koji djecu imaju, znaju da postoji redovna hrana. Postoji, ako ne može, recimo, dovoljno da kažem da bude mlijeka kod majke za dijete, ima neki problem, neka forma da kažem spriječenosti da dijete dođe do potpune hrane kod svoje majke, postoji takozvana dodatna hrana. Ili isto insan, recimo, ne može se, ne najede se dovoljno, uzima dodatnu neku hranu kako bi, jer one osnovne potrebe koje imao zadovoljio, ali mu još dodatno nešto treba. Tako, isto kao što tijelo ima potrebu za hranom nekada, dodatnom, jer se umorio i zato što je naporno, zato što je puno radio, zato što je imao težak trening ili ne znam ja šta. Tako isto i čovjekovo srce umori se od dunjalka, umori se od ljudi opterećenih dunjalkom, umori se od gafleta i nemara ljudi oko njega, umori se od toga da ljudi žive za prolazne stvari, umori se od ogovaranja, umori se od društva u kojem se samo dunjalk spominju, u kojem se samo ljudi gibete, umori se i srce se umori od toga. Onaj koji je spoznuo Allaha i klanja recimo namaz, zna kako mu je teško provesti 5-10 minuta u društvu ljudi koji ne znaju za Allaha. On njih neće ostaviti, to njih poziva. Ali njegovo srce to boli. Njom je teško to kad on sjedi 5-10 minuta, se priča, neka priča, a tvoje srce zna od ovog nema koristi. Ni na dunjalku, ni na ahiretu. Iskreni čestiti vjernik zna za to. I zato Allah, kad srce se tako na taj način, da kažem, umori, kad mu postane teško, kada se isprazni, i potrebna je duhovna snaga, Allah ti zato otvara priliku u Ševalu, otvara ti priliku kroz nafilu, kroz dobrovoljne ibadete. I zato bih volio da to zaista tako shvatimo. Ali se požalili Hasanu el-Basriju, njegovi savremenici, oni su bili tabiini, kaže, nas su ashabi pretekli, mi ne možemo ko ashabi. Ma nema šanse, oni su ispred nas po pitanju dobra u svakom smislu. Mi smo, kaže, oni kao da su na brzim konjima, a mi kao da smo na mazgi koja je tako spora. A onda kaže Hasan el-Basri, taj velikan subhanallah, kaže, sve dok ste na putu, sve dok idete prema Allahu, znajte i budite ubijeđeni da ćete stići do svoga cilja. Nije poenta u tome da si ti bezgriješan, poenta je da si ti na pravom putu. Poenta je da ti ne odustaješ od vrijednosti koje te naučila tvoja vjera. Pa neko ide brže, neko ide sporije. Neko ima više sposobnosti, neko ima manje. Neko ima više znanja, neko manje. Ali dok si na putu, kaže Hasan al-Basri, znaj da ćeš ako Boga doći do Allahovog zadovoljstva. I to je smisao našeg i dobrovoljnog posta i ibadeta i svega onoga što radi. Jedan mali savjet, posebno za naše sestre, postoji često pitanje, uglavnom u Ševalu, bude mali broj učenjaka dozvoljava, odnosno kažu da je ispravno, nema delila argumenta za to, osim analogije spajanja nijeta, kad napaštaju dane iz Ramazana i kada žele da postoje 6 dana Ševala. Tako da neki učenjac kaže da je to dozvoljeno, ali većina učenjaka kaže odvojiti je bolje i ispravnije. Najbolje bi bilo ispostiti 4, 5, 6 dana duga iz Ramazana, jer je uvijek farz, a onda ispostiti 6 dana Ševala. Međutim, s obzirom da ovi dani napaštanja iz Ramazana nisu ograničeni dokad se mogu napostiti, osim do sljedećeg Ramazana, može biti praksa da ispostite recimo 6 dana Ševala, a da ove dane koji su vam ostali, molijeći gospodara da vas poživi, ostavite za kraće dane, za zime ili kad vam bude prilika nagodno i tako dalje. Najbolje, dakle, opet kažem je, ispostiti farz odmah nakon Ramazana, koji je ostao dug prema gospodari, ispostiti Ševala, ali tu je potpuna nagrada. Ispravno je da se isposti 6 dana Ševala, a da se ovi dani iz Ramazana koji su obaveze ostave za neki kasniji period kad insan bude u prilici i snazi, a ovo nije preporučeno, iako neki učenjaci kažu da se spajaju nijeti, međutim mi ćemo postupiti prema onome što ako bude najbolje i najispravnije. Molim gospodara da nas počasti i da ukabuli naš ibadet, naš post, da nas počasti da ramazanski ibadeti budu kod njega primljeni i da ako bude da nađemo kod njega nagradu za djela koja smo se trudili u njegovima ako bude. Sada proučimo Fatihu i dovu za imama Buhariju, ću hadijsku zbirku čitam, ridan lillahi ta'ala al-Fatiha.
Mi se i dalje nalazimo u Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu, i vraćamo se našem redovnom čitanju hadisa. Ramazan, alhamdulillah, iza nas. Ove okolnosti se, hvala Allahu, vraćaju, da kažem, na neki način u neko normalno, regularno stanje, tako da ćemo mi uz Božju pomoć nastaviti redovno svoju halku. Hadis do kojeg smo došli, 825. hadis, i poglavlje glasi: Bab ju kebiru wa huwa yanhadu min as-sajdatayn. Poglavlje o tome da je klanjač koji obavlja namaz izgovara tekbir kada se podiže prilikom druge sejdje. Dakle, dvije sejdje kad obavi, podiže se sa sejdje, izgovara tekbir, dakle na glas Allahu ekber. Pa ima Buhari ovdje na samom početku navodi jednu predaju koju besene da navodi, kaže: wa kan ibn Zubayr yukabbiru fi nahdatihi. A kaže Abdullah ibn Zubayr, jedan od velikana prvih generacija islama, sin ashaba Zubayr ibn Awama, kaže on bi izgovarao tekbir kada bi se podizao sa sećde. Ima Buharija prvo to spominje. Prije nego što uđemo hadis, koji je poprilično kratak, jednostavan, hoću s vama da par stvari podijelimo o ovom velikanu Abdullah ibn Zubayr. Još davno smo nekad naučili, spominjali to ovdje na halki. To je onaj mladić, sjeća se, to je prvo novorođenče u Medini, kojem je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem lično učinio tahnik, dakle uzeo onu hurmu, omekšao svojim ustima i dao u usta Abdullaha ibn Zubeira. Sin Zubeira ibn Awama, jednog od desetorce obradovanih džennetom, i Esme, kćerke Ebu Bekrove. Pazite, dakle, kako je to časna loza, subhanallah. Kao dijete od desetak, ma ne, nije imao ni desetak godina, manje, spominje s predajama, nije imao ni sedam godina, igrao se sa ostalom djecom na ulicama Medine i bio je halifa Omer, radijallahu anhu, vladar muslimana, vjernika, i sva se djeca razbježala kad bi vidjela halifu, on je ostao na putu igrajući se. Svi su razbježali, on ostao, i pita ga Omer, radijallahu anhu, kaže: dobro, kaže, onaj, što ti nisi pobjegao? Kaže: vidi, kaže, vladaru, vidi halifa muslimana, kaže, ja ništa, kaže, nisam uradio loše, pogrešno, da bi se bojao od tebe, da bi bježao od tebe. A kaže, vidi, kaže, Omere, put je dovoljno širok, pa možeš ili sa desne ili sa lijeve strane. Pita ga: čiji si ti? Kaže: sin Zubeira i sin Esme. Kaže: vidim da se loza nastavila, smanala. A pazite, čiji on stvari sin bio? Zubeir ibn Awam, od desetorice obradovanih džennetom, smanala. Poseban insan. Esma, kćerka Ebu Bekrova, kad je ona bila dijete u tim godinama Abdullahovim, navodi se predaja da je jednoga dana, dakle, tek je početak misije na neki način bio, i navodi se predaja da je došao Ebu Džehel pred Ebu Bekrovu kuću i pita, kaže, gdje ti otac? Kaže: Esma, kaže, izašao je. Kaže: izašao, jel, sa svojim prijateljem Muhammedom, jel? Ona samo šuti na to i on nju udari, subhanallah. Dijete od deseta godina. Kaže, udario je tako da joj je minđuša ispala iz njenog uha i raskrvarilo njeno lice, njen nos. I pogledaj to, to je najveći silnik tog trenutku, toga grada u Mekki. Vladar Mekki, pred kojim ljudi ponizno stoji. A ona kaže, jel da kaže, ne smiješ da se suprotstaviš našim muškarcima, pa si došao svoju silu pokazivati nad našim ženama. Pazite, to je majka Abdullaha ibn Zubeira, koji je ovako bio dostojanstven pred halifom Omerom, jer nije ništa pogriješio. Vi znate da je Esma radijallahu anha, kada je bila na putu hidžre, nosila hranu, jel tako, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekru, u pećinu. Dakle, pomogla misiju islama. I šta se dešava? Hoću ovo da vam kažem, gledajte, da bi neko mogao izrasti velikog insana, mi često to zanemarimo, morao je imati velike odgajatelje. Kad vidite velikog insana, vidite čestito dijete, vidite nekoga da je živi moralnim životom, vidite da je uzor ljudima u dobru, on je morao da ima neke dobre odgajatelje. A najpriči da bude odgajatelj su otac i mati, posebno majke. Ima slučajeva da nekog Allah uputi bez roditelja, to je Allahu davanje i njegova mudrost. Ali u konačnici, koliko mi velikana znamo iz povijesti islama, volimo ih, poštujemo ih, a zaboravimo da su njih takvim velikim, zapravo njihove majke, odgajale na svojim rukama. I zato je jedan mali savjet ovdje u pravcu. Dakle, hoćeš da imaš mala sutra potomka kojim te Allah će te počastiti, uzdignuti na oba svijeta. Želiš da imaš onoga ko će da, kažem, bude, da ti ugled digne na oba svijeta. Vodi računa s kim ulaziš u relacije. Vodi računa s kim ćeš u brak da stupiš. Abdullah ibn Zubeir je bio takav, jer je njegov otac vodio računa ko će biti njegova majka, subhanala. I njegova majka je vodila računa ko će da bude otac njenom djetetu. I zato učenjaci kažu, ima hadis poznat, ženu daju četiri stvari. Prva stvar udaje bogatstvo, porijeklo, ljepota i vjera. I neki učenjaci kažu,
Šta ovo u suštini znači? Bogatstvo, kad se kaže, ne misli se na ono formalno bogatstvo. Koliko imate bogatih djevojaka, ali su nesretne i nesretne brako imaju. Misli se na bogatstvo kao zadovoljstvo njene duše. Jer najveće bogatstvo je kad si zadovoljan sa onim što imaš. Ovo porijeklo, da se misli na to da ispoznate porodice koja je starosjedilac u Sarajevu. Ne misli se na to, nego da ima čestitu, plemenitu lozu, da su je dobili u halal braku sa halal na faku. Smanala. Ovo da bude lijepa, misli se na to da ne misli se na samo fizičku ljepotu, nego se misli na lijepo ponašanje. Jer vi znate koliko ima lijepih insana, ali ružno ponašanje udalje od nas. Pa kaže onda, dobro, što je ovo s vjerom? Pa kaže, tek kad budeš gledao vjeru, naći ćeš ove tri ostale osobine. Tek kad ti vjera bude bila bitna i ovo ćeš troje dobiti, subhanala. I zato vodite računa, mladići, djevojke, i ta Esma radijallahu anha je rodila takvoga sina. I Abdullah ibn Zubeje, kojeg spominjemo ovdje, je nakon stotinu godina, kad je Esma imala 10 godina, suprotstavila sebe u džehlu. A stotinu godina nakon toga se suprotstavila Hadžadž ibn Jusuf, kada je Abdullah ibn Zubeir postao halifa u Hidžazu. 9 godina je bio halifa muslimana. Abdullah ibn Zubeir, halifa muslimana. Jer su oni formirali hilafet nakon što je Jezid ubio Huseina i unuke poslanika, sallallahu alaihi sallam. I oni su na neki način formirali hilafet koji je bio na principima sunneta u Hidžazu, Mekka, Medina i onaj krug, da kažem. Kasnije su Hadžadž ibn Jusuf je vojskovođa Emevijske države koji je došao da uguši taj hilafet. I ubio Abdullah ibn Zubeira. Ubio Abdullah ibn Zubeira i tada je takav prestalo takozvano dvovlašće. Vratio se hilafet u ruke Emevija, ali to je druga tema. Poenta je da Abdullah ibn Zubeir živio za Allaha i za Rasulullah, jer ga je majka naučila. I sad dolazi Hadžadž ibn Jusuf da mu život uzme. Abdullah ostaje skoro sam i pita majku šta ću, kaže, nude mi dogovor. Da se dogovorimo, da će mi sve od dunjalka, da ja odstupim. Pa ste kaže, šta kaže Esma, majka ovog čestitog sina? Kaže, ako si se borio za dunjaluk, teško se kaže tebe. Ali kaže, ako si se borio za Allaha, za istinu i za vjeru, onda se strpi i bori. A kaže, tako mi gospodara, bolje je, kaže, dostojanstvena i časna smrt, nego život u poniženju. Kaže, majko, ja sam tog stava, ali sam htio da čujem tvoje mišljenje da bih imao više snage u toj borbi. I otišao, borio se sa svojim ahbabima i Hadžadž ga je ubio, razapeo ga u Meki i to je. Ali gledajte, braćo i sestre, nema velikana bez onih koji će ih odgojiti. Nema čestitog djeteta ako ti ja nemam odgoj koji da mu ponudimo. Nema čestitog učenika ako ti ja ne budem učitelji koji će da ponude tu vrijednost. I zato kako da mijenjamo društvo? Ne očekujući da neko drugi se promijeni da dođe, nego da mi budemo promjena koji hoćemo da vidimo kod naših potomaka koji će doći. I zato u tom kontekstu vas evo, podsjećam na Abdullaha i Zubeira radijallahu anhu, tog velikana, koji kaže, dakle, kad se vraćao sa seđde, on bi izgovarao tekbir. I ovdje hadis koji ćemo citirati, 825. hadis, hadethena Jahja ibn Salih, kale hadethena Fulejh ibn Suleiman, an Said ibn Harith, kale salla lena Ebu Said, fe džehera bit tekbir. Prenosi se od Jahja ibn Saliha, od Fulejh ibn Suleimana, od Said ibn Harisa, da je rekao, klanjao nam je Ebu Said. Pa je glasno izgovorio tekbir hine refa resehu mine suđudi. Kad bi podizao glavu sa seđde, kaže glasno Allahu ekber. Vahine seđde, vahine refa, vahine kame mine rekatejni. Pa bi glasno govorio Allahu ekber kada bi išao na seđdu, pa bi glasno govorio Allahu ekber kada bi se vraćao sa seđde i glasno bi govorio Allahu ekber kada bi išao na kijam, na stajanje u namazu. I kaže, ovako sam vidio da čini poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Braćo i sestre, ono što često ponavljam, ovaj hadis je poznat, jednostavan, naglas izgovoriti tekbir. Zašto se najviše riječ Allahu ekber spominje u namazu? Zato što postoji na 1000 stvari koje su izvan namaza, kojima mi u svakodnevnom životu dajemo veću težinu nego gospodaru svih svjetova. Zato Imam Gazali kaže, ima ljudi koji će 60 godina padati Allahu na seđdu, ali grijeh te seđde, kada bi se podijelio stanovnicima jednog grada, sve bi, kaže, upropastio. Kad kažeš Allahu ekber u namazu, to treba da odgoji tvoje srce, tvoje biće, tvoju dušu, da ništa ne bude veće od gospodara i njegovog zadovoljstva kad izađeš iz džamije, iz namaza. To je suština i smisao. I zamislite, subhanallah, imate ljudi, nedavno mi Jahba priča, kaže, u iskušenju sam oko posla, nude mi raznorazni ucijene problemi neki, i nude mi, kaže, priliku da nađem neku formu, da budem njima poslušan do kraja. Ali mora, kaže, pristati da neke stvari ne radim po savjesti, po Allahom zadovoljstvu. Kažem, kaže ovaj ahbab, kaže, ja sam mu rekao ovako, kaže, možeš im se pokoriti.
Možeš im se pokoriti. Možeš primiti mito, možeš dati mito. Mogu ti srediti da djeca imaju najbolji posao, iz najbolje škole da imaju. Da ti hanumu zaposle tvoju. Da ti dobiješ dunjalka koliko hoćeš. Ali znaj, kaže Subhanallah. Znaš šta je spoznaja? Kaže, ali znaj da će doći trenutak kada će duša krenuti iz tvoga tijela. I u tom trenutku kad izdisaj zadnji dođe u tvoje biće, ti ćeš pomisliti tako mi Allaha, ono nije vrijedilo. Allaha mi nije vrijedilo ono. I zato, braćo i sestre, šta nama treba? Kad kažem Allahu Ekber dok idem na seždu, pa se vraćam sa sežde Allahu Ekber, pa idem na ruku, pa idem na kijam, govorim Allahu Ekber. To nije bez razloga u namazu. Smisao toga je da naučiš da niko nije veći od Allaha kad izađeš iz džamije. Da niko nije veći od Allaha kad izađeš u život i društvene obaveze koje imaš oko sebe. I zato vas zaista molim, braćo i sestre, imat na umu. S druge strane, kaže gospodar, innel ledine kalu rabbuna Allahu thumme istakamu. Oni koji kažu gospodar naš je Allah i ustraju na pravom putu. Njima će, kaže, dolaziti meleki, dolazit će i meleki govoreći za vas nema straha i za vas nema tuge. Ovo je vaše mjesto u džennetu. Zamislite sad ovaj prizor. Imate insana koji se u životu, možda govorio jezikom Allahu Ekber, ali u životu je robovao da je nešto veće od Allaha. I dolazi izdisaj. I vidi da nije vrijedno. A imate insana kome Allahu Ekber ušlo u njegovo srce. I vjerovao gospodaru. I Allahu vjerovao i vjerovao Allaha. I dolazi zadnji moment njegovog života i Allah ga časti da mu meleki dolazi. I dok svi plaču oko njega što se rastaju sa njim, meleki mu kažu nema straha, nema tuge. Ovo je tvoje mjesto u džennetu. I sa, šta, je, koji put, šta želiš da izabereš? Koji put je bolji? Da se pokoriš ljudima zbog dunjalka 5, 10, 20, 1000 godina dunjalka. Pa da ti opet bude žao jer vidiš da ne vrijedi kad dođe zadnji trenutak. Ili da se pokoriš Allahu kojima ko Bog da odlaziš nakon što sa dunjalka odiš. A govorio si Allahu Ekber. I zato, braću i sestre, evo, zadnja suštinska stvar. Nama samo dvije stvari trebaju. Nama, evo, kao bošnjaca, muslimanima. Dvije stvari da mijenjamo ovo društvo nabolje. Prva dimenzija, prva stvar ogleda su tome da istinska, iskrena, jaka vjera u Allaha. Uvjerio sam se bezbroj puta i molim gospodara da ne budemo takvi. Ima ljudi koji pričaju o Allahu, ali ne vjeruju u Allahove riječi. Jeste primijetili da ima ljudi koji o Allahu govori? Da ima ljudi koji o Kur'anu govori? Da ima ljudi koji hadise citiraju? Ali onda dođeš situaciju, vidiš da je njemu veća briga dunjalk nego Allahu zadovoljstvo. Šta nam zato treba? Prva stvar, treba nam iskrena vjera u Allaha. Najveća tvoja i moja briga mora biti da li je Allah zadovoljan sa mnom? Da li ovaj moj način života, moji postupci vode prema Allahu zadovoljstvu ili vode prema prolaznom dunjaličkom cilju ili interesu. I druga dimenzija je, moramo biti organizirani u vrijednostima i u sposobnostima. Pa neko dobar u islamskim naukama, neko u informatičkim, neko je dobar u pravnim, neko u medicinskim, neko u zanatu. Upotrijebi to znanje na putu dobra. Koristi ga da služiš ljudima. Koristi ga da zaradiš, da pomogneš dobro. Ali nemoj da ti sam smisao tvog postojanja bude da dođeš do prolaznog dunjalka da Allah zanemariš. Molim gospodara da nas pomogne da ove stvari, ako bude da razumijemo, da ukabuli naši bade, da ukabuli naš post, da nas počasti da Allahu Ekber bude iskren u našim srcima, da ako bude da budemo od onih s kojima će on biti zadovoljan na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Evo minuta ili dvije su do ezana. Ja bih volio da proučimo zajedno dovu u ovom mubarek trenutku kada se kubuda dove primaju. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas da radimo djela koja će nas odvesti do dženneta. Allahu, nemoj da radimo djela koja nas mogu odvesti do džehennema. Molim te, gospodar, najvećim imenom tvojim da budemo od onih s kojima ćeš ti zadovoljan biti. Allah, počasti nas da Allahu Ekber, da ime tvoje uđe u srca naša. Gospodar, počasti nas da budemo odvažni, čestiti, hrabri, iskreni muslimani s kojima si ti zadovoljan. Allahu, nemoj da nam dunjalu bude najveća briga. Gospodar, nemoj da budemo od onih koji su zbog dunjalka spremni da prodaju ahiret. Gospodaru, molimo te da svoju iskrenu vjeru jačamo u srcima našim. Allahu, pomozi nas da budemo uspješni i sposobni u našim vještinama i našim znanju. Allahu, ti nas počasti da nas predvode najbolji među nama, a nemoj da nas gospodar predvode najgori među nama. Gospodaru, kabuli naš post, kabuli naše ibadete, primi naše ramazanske ibadete, naša dobra djela. Počasti nas, gospodar, da dočekamo još mnogo Ramazana, a ti zadovoljan sa nama. Gospodaru, molimo te najvećim imenom tvojim
da budemo od onih s kojima ćeš biti zadovoljan na sudnjem danu. Onaj ko je bolestan, podari mu zdravlje. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgale. Onaj ko nešto očekuje, gospodaru, ti mu njegovo očekivanje olakšaj, ubrzaj. Onaj ko je preselio s dunjalka od naših voljenih, gospodar, ti mu olakšaj, ti mu pomozi, ti mu njegov hal u kaburu olakšaj. Gospodaru, molimo te da nas sastaviš na sudnjem danu s onima s kojima si ti zadovoljan u džennetu sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.